Od 1. oktobra zbog promjene vrednosti srednjeg kursa dolara i promjene cena derivata nafte na svjetskom tržištu pojeftinit će prirodni gas za male kupce sa godišnjom potrošnjom do 100.000 kubika, a u ovu grupu spadaju i domaćinstva. Planska nabavna cena, oni su to i dostavili i u procentima, ona je 10,45 manja od prethodne planske cene, odnosno ona je 32,23, a krajnja cena, kada se uđe u obračun, cena prema krajnjim kupcima je 39,55 bez poreza, to će biti od 1. oktobra, odnosno 43,50 sa porezom, odnosno porezom na dodatu vrednost. Već duže vrijeme prisutan je trend pojeftinjenja prirodnog gasa. Mi smo imali cenu koja je važila od 15. novembra 2014. godine, govorit ću naravno bez PDV-a, 48,57, pa je ona znači od 2. marta 2015. bila 51,39, da bi ponovo imala, to je bilo zbog skoka dolara, svi znate dobro to, da bi ona posle nastavila trend smanjenja, odnosno od 1. juna 2015. godine 48,67, od 1. jula 2015. godine 43,39 i sada imamo cenu od 1. oktobra 39,55. Gavran je izrazio nadu da će ova cena ostati čitave predstojeće grijene sezone i naglasio da bi prema informacijama kojima raspolaže na zimu snabdevanje gasom trebalo da bude uredno. Kako bi korištenje prirodnog gasa u domaćinstvima bilo bezbedno, on je upozorio na obavezu kontrole unutrašnjih gasnih instalacija i trošila. Svi potrošači, odnosno kupci gasa i korisnici gasa, moraju da održavaju svoje unutrašnje gasne instalacije. Raniji zakon je predviđao da kontrolu unutrašnjih gasnih instalacija obavlja energetski subjekt, odnosno Gasfermund, i da ih održava, pa je odmah u stavu 2 stajalo da troškovi održavanja padaju na teret kupca gasa. Međutim, sada zakon je oslobodio praktično energetskog subjekta i odgovornosti i obaveze da održava unutrašnje gasne instalacije kod krajnjeg kupaca, zato što je to njihovo vlasništvo, to je njihov objekat, ali je obavezu održavanja preneo na njih, odnosno sve što nastane kao posljedica neodržavanja unutrašnjih gasnih instalacija pada na teret, znači kupaca.